još jednom zahvalan svima koji su učestvovali do sada u ovom procesu koji je doveo do potpisivanja Evropske povelje o rodnoj ravnopravnosti, da se predstavlja svega zahvalnog upravu da rodnoj ravnopravnosti stavlja na konvenciji gradova i opština, ali i svim pojedincima i nevladinim organizacijama koje su do sada učestvovale, istovremeno nadajući se da ćemo i dalje ovaj proces provoditi po nekoj utvrđenoj dinamici, da nećemo stati ovde, nego da ćemo implementirati ono što smo zacrtali i sa zadovoljstvom pristupom potpisivanja ove akcije povelje. To je to.